Na COVID odeljenju Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminuo je jedan pacijent. Borbu sa koronom izgubio je 83-godišnji Čačanin. U COVID jedinicama trenutno je hospitalizovano 50 pacijenata, 5 manje nego juče. U protekla 24 sata primljeno je 6 pacijenata sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju koronavirusom, a 10 ih je otpušteno na kućno lečenje. U respiratornom centru leče se 4 bolesnika, jedan je priključen na respirator. Hospitalizovane su i jedna COVID pozitivna porodilja i jedna trudnica na odeljenju ginekologije. U prijemno-triježnoj ambulanti Čačanske bolnice juče je evidentirano 56 pregleda, od čega 31. Od 294 uzorka iz Čačka pozitivnih je 67, iz Gornjeg Milanovca od 109 pozitivnih je 34, iz Lučana od 28 pozitivnih je 5 i iz Ivanjice od 43 uzorka pozitivnih je 12. Ukupno je 118 na teritoriji Moravičkog okruga pozitivnih od 474 uzorka. 17. februara vakcinisano je 46 lica, od toga 4 lica primilo je prvu dozu vakcine, 14 je revakcinisano, a 28 osoba primilo je treću dozu cepiva.